Nezaposlenost, ekonomska nejednakost i migracije mladih su izazovi sa kojima se suočava naše društvo. Osim obrazovanja i zapošljavanja, nužno je da mladi budu integrisani u sistem odlučivanja i da njihov društveni aktivizam bude od značaja u vezi sa pitanjima koja ih se direktno tiču. U procesu kreiranja omladinske politike, kako na državnom, tako i na lokalnom nivou, mladi moraju biti aktivni učesnici. Socijaldemokrate će se zalagati da mladi transparentnije učestvuju u procesima izgradnje i očuvanja solidarnosti, saradnje i mira, da se stvore mogućnosti za autonomno djelovanje mladih u procesu odlučivanja, da se razvije inicijative za partnerstvo i saradnju u cilju ostvarivanja jednakih prava za mlade, da relevantni tim stručnjaka sačini strategiju i precizan akcioni plan za suzbijanje odlaska mladih ljudi iz zemlje. Socijaldemokrate će se zalagati za realizaciju modela gradnje državnih stanova koji bi mladim ljudima određeni period davali na korišćenje uz povlašćenu kiriju ili im se omogućila kupovina stana po povoljnim uslovima, kao podsticajna mjera na putu osamostaljivanja i rješavanja životnih pitanja. Za kreiranje kampanje kojom bi se uticalo na razvoj sporta i rekreacije kod mladih, počev od predškolskog uzrasta. Za unapređenje infrastrukturnih uslova za bavljanje sportom, kao što su dječja igralište i teretane na otvorenom, dječji poligoni. Za afirmaciju mladih sportista koji postižu odlične rezultate, kao i onih koji pokazuju izražen potencijal za bavljanje sportom.